Ovogodišnji Ramazanski Bajram svečanije je nego ikada do sada obilježen je u gotovo svim mjestima kantona. Pored Mostara, najviše vjernika okupilo se u Stocu i Nevesinju, klanjajući Bajram namaz na sam sabah. Džamija Bosanski mudžahidi u Univerzitetskom sportsko-rekreacionom centru Mithat Hudžo Hujka nije bila dovoljna prostrana da primi sve vjernike na centralni Bajram namaz, koga je predvodio mostarski muftija Hadži Sejd Efendija Smajkić. Medžlis Islamske zajednice Mostar organizovao je Bajramsku akademiju u sali pozorišta Lutaka, na kojoj se prigodnim govorom brojnim posjetiocima obratio mostarski muftija Hadži Sejd Efendija Smajkić. Između ostalog, muftija je poručio: uzvišeni stvoritelj jamči da istina i pravda pobjeđuju i da će svako dobiti što je i zaslužio. U bajramskoj poruci do gradonačelnika Mostara Safeta Oručevića i Zijada Hadžiomerovića, predsjednika stranke Demokratske akcije Mostar, između ostalog stoji: nikada više niko neće u mostarskim džamijama otvarati izložbe, od mostarskih medresa praviti muzeje. U njima će biti vjernici koji će bez ikakvih opterećenja poštivati, cijeniti i čuvati svoju vjeru kao garanciju svog opstanka, ali u isto vrijeme i vjeru koja osigurava zajednički život i međureligijski dijalog svih konfesija na ovim prostorima. Mi pripadamo narodu koji ponosno i dignute glave može gledati u budućnost, jer je u prošlosti branio najčasnije principe svog i svih drugih naroda sa kojima je očuvao multietničku Bosnu i Hercegovinu. Jedan lijep i tradicionalni običaj ponovo je vratio gospodin Ragi Palata. On je za bajramske praznike darivao djecu bez oba roditelja koji borave u dječjem domu za Liku. Uvjereni smo da će ga u buduće slijediti više građana koji imaju mogućnosti da učine sličan gest. U subotu je nakon prijema u muftijstvu zajedničkom organizacijom opštine Sjever i Islamske zajednice priređen prijem za porodice šehida i tom prilikom su šehidskoj djeci podijeljeni bajramski paketi. Poslije uslijedio obilazak svih harema na području ove opštine. U nedjelju drugog dana Ramazanskog Bajrama na Šehidlucima, mjestu gdje leži mostarska mladost, šehidi čijom je krvlju natopljena svaka mostarska ulica, odata dužna počast. Proučena je Fatiha, a na centralno mjesto predstavnici kantona, grada Mostara, opštine Stari grad, armije, organizacije boraca, ratnih vojnih invalida, organizacije porodica šehida i logoraša položili su cvijeće. Delegacija kantona, grada i drugih asocijacija obišli su harem kod Đikićevog spomen turbeta podignutog šehidima kod Hotel Ruže, mezarja u Lijska ulici i u Podharemu. U cijeloj zemlji drugi dan Ramazanskog Bajrama je ujedno i dan šehida. Tim povodom mostarski muftija Hadži Sejd Efendija Smajkić, dogradonačelnik Safet Oručević, predsjednik vlade HNK Mirsad Šarić i Semir Drljević, načelnik opštine Stari grad, primili su u muftijstvu predstavnike porodica šehida. Između ostalog, oni su upoznati sa tokom podizanja unificiranih šehidskih spomen obilježja za poginule. U Čakovića džamiji proučena je hatma dova svim šehidima Mostara i Hercegovine. Na području sve tri opštine najugroženijim građanima podijeljeno je oko 1000 bajramskih paketa. Na poziv multinacionalne divizije Jugoistok, gradski hor nastupio je u njihovoj bazi na mostarskom aerodromu. Iako je koncert priređen povodom Bajrama za pripadnike marokanskog bataljona, ovom kulturnom sadržaju prisustvovali su veliki broj njihovih kolega iz ostalih nacionalnih bataljona i jedinica. Domaćini su našem horu poklonili prigodne poklone koji će krasti njihove vitrine i posjećati ih na ovaj nezaboravni susret. Bajramski prijem priređen je u obe galerijske sale Bošnjačkog centra za kulturu. Domaćinu, mostarskom muftiji, Bajram su čestitali visoke zvanice. Na prijemu su se pojavili gospođa Marta Peterson, šef kancelarije Američke ambasade u Mostaru, gospodin Gerhard Zontheim, zamjenik šefa OHR ofisa u Mostaru, gospodin Gary Matthews, ambasador i šef regionalnog ureda OHR-a. Bajram su čestitali paroh mostarski Radivoj Krulj ispred vladike Hercegovačko-primorskog Grigorija Đurića, Zoran Mandelbaum, predsjednik Jevrejske opštine Mostar, ali nažalost, kao i za pravoslavni Božić, ni ovaj put među zvanicama nije se pojavio niko od predstavnika Katoličke crkve iz Mostara. U Mostaru postoji vjekovna tradicija da se radost vjerskih praznika dijeli ne samo sa svojim, nego i sa prijateljima i komšijama svih nacionalnosti.
Tako će uvijek biti, bez obzira na one koji te običaje nastoje poremetiti. Grad će i preko vjerskih institucija postati jedinstven uz poštivanje svih posebnosti u načinu molenja jednom Bogu. Izuzetan ugođaj, prisustvo visokih gostiju, svečana atmosfera, prisnost i izrazi najljepših želja samo su neke od vrijednosti ovoga skupa sa koga smo otišli bogatiji za jedno saznanje, a to je da smo stekli povjerenje i da nas sa respektom cijene i uvažavaju.